Iz Centralne izborne komisije potvrđeno je da Denis Vizdić ispunjava sve uslove za predsjedavajućeg vijeća ministara. Provjeru još treba da izvrši SIPO i zato ima rok do 23. ovog mjeseca. Centralna izborna komisija potvrdila je da Denis Vizdić, kojeg je SDA predložila za predsjedavajućeg vijeća ministara Bosne i Hercegovine, ispunjava opće uslove za državnog premijera. Provjereno je državljanstvo, da li je Zvizdić registrovani birač ili da li je u sukobu interesa. U ovom trenutku možemo reći da smo mi primili od predsjedništva Bosne i Hercegovine obrazac za kandidata za predsjedavajućeg vijeća ministara BiH gospodina Denisa Zvizdića. Izvršili smo potrebne provjere i izdali potvrdu da gospodin Zvizdić ispunjava sve uvjete propisane članom 10c zakona o vijeću ministara BiH da obavlja dužnost predsjedavajućeg vijeća ministara Bosne i Hercegovine. Zvizdić je odgovarao na pitanja poput da li obavlja javnu dužnost u drugoj državi ili da li je član upravnog nadzornog odbora ili drugih organa javnih preduzeća ili agencije za privatizaciju. Naveo je i da pored dužnosti koju će obavljati ima izvore prihoda koji mu omogućavaju da primi više od hiljadu maraka godišnje. Između ostalo provjeravali smo da li je gospodin Zvizdić registrirani birač, da li eventualno ima neku zabranu kandidovanja i slično. Ostalo je još i da istražitelji Državne agencije za istrage i zaštitu provjere istinitost podataka koje je u priloženom izvještaju Zvizdić naveo. Među ostalim, SIPA je dužna provjeriti validnost diplome, navedeno radno iskustvo, plaća ali uredno porez, kao i ispitati porijeklo imovine kandidata. Svoj posao SIPA će obaviti u zakonskom roku, potvrđeno nam je. SIPA je 14.1.2015. godine zaprimila obrazac izjave Centralne izborne komisije BiH koju popunjava predloženi kandidat za predsjedavajućeg vijeća ministara BiH. Državna agencija za istrage i zaštitu u zakonskom roku izvršit će potrebne provjere koje se odnose na istinitost informacija koje je predloženi kandidat naveo u obrazcu izjave Centralne izborne komisije BiH i rezultate istih dostaviti predsjedništvu BiH. Nakon što provjeru završi i SIPA, odluka o njegovom imenovanju može se naći na dnevnom redu sjednice predsjedništva Bosne i Hercegovine.